أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio sa najvećim darom nakon dara stvaranja, to je uputa i spoznaja Allaha uzvišenog. Salavat i selam njegovom poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede put istine do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, prije nego što uđemo u večerašnji hadis i nešto više da kažemo o temi koja je pred nama, ja vas još jednom zamolim, evo koliko možete priđite malo naprijed, samo da dosta ljudi stoji na vratima, ima još malo prostora, klanjali smo, alhamdulillah, sad slobodno priđite, tik jedni uz druge, koliko god možete. Sjećam se kad sam jedne prilike svojim nekim ahbabima govorim i kažem, često reko ponavljam neke stvari na halki, nekako mi nezgodno bude, a onda sam shvatio da je meni u životu najviše valjalo ono što sam po hiljadu puta od svojih učitelja čuo. Zato što postane nekako dio tvoga karaktera, uđe ti u tvoje uho, uđe ti u tvoje srce, u tvoj razum. Po hiljadu puta što si čuo postaje jednostavno dio tebe. Mora postati dio tebe. I onda sam kazao da je nekada dobro zapravo ponavljati iste stvari, ne bismo te iste stvari ono čvrsto počeli da vjerujemo. Jedna od stvari koju smo stotinu, hiljadu puta ponovili ovdje, to je onaj kuranski ajet, odnosno ona parafraza tog kuranskog ajeta, gdje uzvišeni Allah kaže, kad vam se kaže napravite mjesta, napravite mjesta. Suština je, kad napraviš mjesta svome bratu, Allah tebi mjesta otvara. Onaj ko u to nije ubijeđen, to mora biti skučen čovjek, vjerujte mi. Onaj koji je ubijeđen u to da dok pravi mjesto svome bratu, dok ona pravi mjesto svojoj sestri, sestri po vjeri, sestri po čovječnosti, na početku i na kraju i prije svega, kad praviš mjesto ljudima oko sebe, sa najboljom namjerom, sa željom da uzvišeni bude zadovoljan s tobom, budi ubijeđen da ti u tom trenutku Allah otvara dobro i dunjalka i ahireta. Budi ubijeđen u to, nemoj da sumnjaš jednog zerreta, jedne sekunde, nemoj da sumnjaš u to. I zato smo ovdje, kažem, stotinu, hiljadu puta možda spomenuli, ko napravi mjesto svome bratu, Allah će napraviti njemu mjesta. Pa evo, draga braćo i poštovane sestre, ja vas opet molim, ako možete napraviti još malo mjesta jedni drugima, evo da se niko, ako Bog da uz Božju pomoć ne vrati, da koliko toliko možemo da sjednemo svi i da nađemo svoga ovdje bereketa u ovom lijepom našem tabačkom mešćidu. Vjernik se u džami osjeća poput ribe u vodi, a munafik se u džami osjeća poput ptice u kavezu. Ja molim Allah da nas počasti, da naša srca uvijek žude za džamiju, da žude za mešćidom, da žude za mjestima gdje se uzvišeni Allah obožava. I to je smisao, simbolika svega toga jeste da osjeti insan da mu je srce vezano, znate. A vjerujte, ima ljudi koji dolaze u džamiju, ali im srce vezano. Nama je želja i dova da srce bude vezano. Jer nekad nećeš stići. Neki te dunjaluk spriječio, iskušenje, problem, bolest, obaveza neka neodgodiva, spriječila te. Ali ti srce vezano za džamiju. Ti si ako Bog da od onih si koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, sedam kategorija će Allah u svoj hlad staviti na sudnjem danu. Jedna od tih kategorija je čovjek, nije rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, koji klanja namaz. Iako je namaz farz, naravno znamo, tu nema rasprave. Nego je rekao, ređulun kalbuhu muallakun bil mesađid. Čovjek čije srce vezano za džamiju. I zato je bit naše vjere da osjetiš smisao. Evo na početku halke, to sam planirao sama, i to sam dosta puta kazao, ali volim, kažem, ponavljati stvari. Vjerujte, braćo i sestre, decembar je, znate, ubrzo dolazi nova godina, ako Bog da, novi životni period, iako se mnoge stvari i bez kalendara odvijaju. Čuvajte se toga.
čuvajmo se toga, govorim svima nam, da budemo od ljudi koji rade neke stvari, a da te stvari izgube svoj smisao. Nemojte nešto radi reda da radite. Nemojte da vaše obaveze, da vaša prijateljstva, da vaše društvo postanu stvari koje morate, koje su svrha sami sebi. Što idete na kahu, kaže, eto. Što se družite, eto. Pa što to organizirate, pa eto, kaže. Tako. Ono, i prije su to nešto radili, moramo i mi tako. Pazite, imaju neke stvari koje se moraju ispuniti, nije to sporno. Ali poenta, u svemu traži smisao. U svemu smisao traži. Pa i kad odeš na kahu gdje se Allah ne spomeni, makar na kraju prouči dovu i kaže subhanika Allahumma bihamdike, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk, estagfiruke ve etubu ilejk. U smislu, Allahu prostim, ja nisam ovdje htio da budem. Ali smisao ovoga besmislenog društva je sada što ja tražim oprosta od tebe. Dakle, ne može ništa biti u tvojom životu da nema smisla. Smisao u svemu tražite. U svemu tražite smisao. U svemu što radite, tražite smisao. I zaista, ako se smisao izgubi, ako počnemo vjeru da doživljavamo, znate, kao nešto što je samo sebi svrha i cilj, nismo, nažalost, na dobrom putu. Namaz nije sam sebi svrha. Post nije sam sebi svrha. Zekat nije sam sebi svrha. Hadž, učenje Kur'ana, sadaka, dobročinstvo prema roditeljima, nije to samo sebi svrha. Iako je sve to naređeno i obavezno. Svrha je da te to odgoji, da te promijeni, da utječe na tvoj karakter, tvoje ponašanje, da popravi tvoje razmišljanje, da jednostavno izgradi pojedinca koji je koristan u svome društvu. Pojedinca koji će sa dobrim dijelima doći pred Allaha Đelešanu. Ja molim Allaha da nas na tom putu, ako Bog da pomogne, braćo i sestre. Mi nastavljamo dalje sa hadisom poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Mene zaista nezgodno, ja još jednu samo evo da podsjetim, ako iole još malo mjesta ima, 5-6 ljudi stoji dole, nezgodno je meni lično, evo ja se pomjerit malo samo unazad koliko god možemo. Čisto onako da probamo, jer ja sam ubijeđen da po hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem hrana za dvojicu dovoljna za trojicu. Pa ako nas može stati 200, valjda može i 205, valjda ako Bog da, uz Božju pomoć. Subhan, evo, dok smo u ovom nekom halu, dok se još uvijek smještamo na svoja mjesta, dok nismo ušli u hadis, dvije stvari samo hoću da podijelim. Prva stvar je, razmišljam o tome, pogotovo ovako u situacijama kad vidim šta može, kad neko kaže, pa dobro, nas je malo, šta mi možemo, većina je na zabludi, većinu ne interesuje, većina su pokvareni, tako dalje. Vjerujte, braćo i sestre, nije poenta u broju. Poenta je u svijesti o Allahu Đelešanu. Odnosno, poenta je u tome koliko ćeš Allahove podrške da dobiješ. Musa a.s. je, vi znate, spušten u rijeku kao novorođenče. Dojenče koje ne može bez svoje majke, bez hrane, ne može više od dana da izdrži. I spušta ga majka njegovu rijeku. I Allah ga iz te rijeke spašava. Pazite, govorimo o Kur'anu. Nije rekla, kazala, mi vjerujemo u Kur'an kao što vjerujemo, više nego što vjerujemo da jedni druge ispred sebe vidimo. Takvo naše ubjeđenje u Kur'an treba da bude. Da je hak, da je istina, od Allaha da je došao. Musa alejhi selam, dijete, novorođenče, ispušta ga majka u more, u vodu, u rijeku. Po svim ljudskim parametrima nema šanse da preživi. Zato što je slabašno to dijete koje je bespomoćno. Samo onom u onoj bešici. Allah ga spašava, je li tako? Faraon, najveći silnik tog vremena, dolazi pred vodu, pred more. I Allah Đelešanuhu ga potopi u tom moru. Iako je po ljudskim parametrima trebao da se toga spasi. Je li tako? Zašto? Zato što te Allah kroz ovaj primjer uči, do sudnjeg dana uči ljude. Nije poenta u tome si li slab ili jak, shodno svome trenutnom stanju, nego poenta je u tome jesi li sa Allahom ili si protiv Allaha. Jesi li sa Allahom ili nisi sa Allahom? Ti si sa Allahom kad obavljaš namaz, kad paziš svoje roditelje, kad se družiš radi Allaha, kad na pošten način studiraš svoj fakultet, kad na pošten način svoj zanat radiš, kad na halal način donosiš u svoju kuću i hraniš svoju porodicu. Ti si sa Allahom kad si dobar komšija, kad si rođak koji, pa ako se ne čuješ svakog dana sa svojim rođacima, ne prekidaš rodbinsku vezu. Ti si sa Allahom sve to vrijeme.
Kad naređuješ dobro, odvraćaš od zla. Možda si tom trenutku formalno slab. Kao što Musa alejhi selam u ovom trenutku bio novorođenče, dojenče, koji ne može sebi da pomogne. Ali sa Allahom bio, jer ga Allah čuvao i Allah ga je spasio. A možda imaš sve dunjaličke predispozicije da nešto uspiješ. Imaš utjecaj, novac, poziciju, ljude, infrastrukturu, poznanstva. Nemaš šta nemaš, ali nemaš Allah. I na kraju gubiš i dunjaluk i ahiret. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, ponavljam po hiljaditi put ovo. Smisao što dođemo ti i ja ovde, da ojačamo ovu rečenicu, ja sam sa Allahom. Ja sam Allahom, njemu ću se vratiti. Ja sam sa Allahom. I kad u našem društvu bude dominantno bilo razmišljanje, ja sam sa Allahom, na ovaj način koji sam malo prije spomenuo, a ko bude, Allah će biti sa nama. Ali prvi korak od nas dolazi, braćo i sestre. Mi moramo taj korak da uradimo. I zato, kad ulema opisuje ashabe, a mi učimo hadise poslanika, sallallahu alaihi sallam, kroz Kur'an ih opisuju, znate na koji način, subhanallah. Postoje tri stepena ubjeđenja u vjerovanju. Tri stepena jekina. Kur'an to govori. Ashabi su do najvećeg stepena došli. Tvoja i moja zadaća je da krenemo prvi stepen, pa drugi, pa uz Božju pomoć da dođemo do vrhunca vjerovanja. Ali da nanijetimo to i zato ustrajavam na ovom putu. Ne naučiš ti svaki put nešto novo. Ne saznaš ti puno toga novog. Ali obnoviš svoju namjeru, Allahu želim da budem tvoj. To je bit i suština. Prvi stepen je kina, ubjeđenje u Allahe, ilmul jakin. Znati nešto sa ubjeđenjem. Drugi stepen je ajnul jakin, vidjeti nešto. A treći stepen je hakul jakin, osvjedočiti se. I ovo je za razmišljanje, braću i sestre. Nek sad svako postavi sve pitanje. Ja sam sa Allahom ili ne daj Bože, nisam sa Allahom. Ako sam sa Allahom, onda mi je cilj da budem na prvom, na drugom, na trećem stepenu. Da se osvjedočim u Allaha Đelešanu. Ali taj put ne ide preko noći. Koji je prvi korak? Da znaš za ovo. Ovo je teorijski sve. A ilmul jakin, znati za Allaha teorijski, to je teorija. Naprimjer, neko ti kaže, u čaši je voda. I ti sad vjeruješ, u čaši je voda, vidiš da ima čaša. Možda ima voda, možda nema voda. Znaš da ima, da ti je neko rekao informaciju, da se tamo nalazi čaša sa vodom. Onda drugi stepen, pokušavam slikovito da pojasnim, jeste ajnul jakin. Kad ti dođeš i nagniješ se i ovdje vidiš stvarno ima nešto u čaši. Čaša koja je ispunjena sa nekom tekućinom. A onda treći stepen je hakul jakin. To je da se osvjedočiš, da uzmiješ čašu i da probaš tu taj sadržaj i da kažeš vidi zaista je voda bila u toj čaši. E ashabi su do ovog stepena došli. Kad kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam svojim ashabima slušajte i pokoravajte se, kaže slušamo i pokoravamo se. Kad kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam svojim ashabima na Allaha se oslonite, ako ste vjernici, oni su se na Allaha oslonili. Nije bilo kalkulisanja, pa dobro, eto, pa svi kradu, pa svi radi haram, pa možda da mi sačekamo bolja vremena, da budemo malo taktični ipak, da dođu neka druga vremena. Ima stvari gdje nema kompromisa, braćo i sestre. To su suštinske stvari u našoj vjeri. I zato ti ja često kalkulišemo s nekim stvarima, znate. Jer možda znamo kako bi trebalo. Pa smo vidjeli ljude koji rade kako treba. Ali nema istinske vjeri. I nisi istinski sa Allahom dok se ne osvjedočiš u to što znači biti ubjeđen u Allaha. Dok se ti ne osvjedočiš kad ostavim haram kako mi Allah vraća halal. Dok se ti ne osvjedočiš kad radim dobro kako Allah meni otvara vrata dobra sa svih strana. Dok se ne osvjedočiš kad sam ponizan pred svojim roditeljima kako mi Allah daje bereket u mome djetetu. Dok se ne osvjedočiš kad ja otvaram vrata drugima kako Allah meni otvara 10 drugih vrata. Nisi istinski sa Allahom dok ne dođeš na stepen istinskog ubjeđenja u njega. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, sva naša priča može da stane ovdje. Jesam li sa Allahom istinski ili nisam? A to je proces, to je put na kojem se insan odgaja i stalno svoje srce podsjeća. Ja molim Allaha uzvišenog da nas počasti i da znamo za istinu, i da vidimo istinu, i da se osvjedočimo istinu, da budemo ubjeđeni gospodara svih svjetova. Proučimo sada Fatihu i dovi imam Buhariću, hadijsku zbirku, čitav redalila, talem. Yeah.
Došli smo do 800. hadisa u zbirci Imama Buharije, subhanallah, i to je jedna simbolka. I za nas je, nekad smo po 2-3 hadisa čitali, nekad možda neki koji se ponavljao, preskočili, ali smo sigurni za nas imali preko 700 druženja u zadnjih preko 10 godina, subhanallah. I gledajte, mladići, djevojke, nije bit u tome koliko dijela uradiš, nego je bit u tome na kojim dijelima ustraješ. Možeš ti za dan da proučiš hatmu Kur'ana, ali ako je to sve što si od Kur'ana u svom životu proučio, nije to baš smisao koji si ostvario. Možeš danas da klanjaš 100.000 rekata, ali ako svakog dana ne ustrajavaš na onih 5 farzova, imaš problem. Možeš danas 1.000.000 udijeliti možda, ali ako nisi sebe odgojio da ti to bude navika, pa makar 10 veninga, pola marke, marku, koliko god možeš, ali kontinuirano, nisi još uvijek razumio vjeru do kraja. Zato vas podsjećam, evo, sjećam se, subhanala, kad jedan ima, čestit ima, jednom našem džematu i kaže, ovdje mi je Hafize preselila jedna džematlika u oči petka, kad smo jaci uklanjali, subhanala. Zamisli, subhanala. U oči petka, mubarek dan, mubarek noć, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dostavljaju mi se tada salavat koje meni pošaljete. U džami preselila. Pitam ja, dobro, on mi objasni kratko, eto, uhvatilo je, što kaže mi, muka došla, teškoća neka, stislo u grudima, par minuta, zvanila, jel, dao, eđo, preselila tu. Pitam ja, halali, fendija, ali znaš li, kaže, kako ne znam, kaže, kad se napravila džamija u tom, on je bio prvi imam, tu i godinama je bio efendija, čestit jedan insan, kaže, kad se napravila džamija tu, čim sam kazao, idemo podučavati, tek došli, dakle, krenuli smo sa učenjem o vjeri. Krenuli smo sa obavezama mektev, džuma, kurs, sufare i teđvida. Čim sam kazao ko će da nauči sufar, odmah se kaže javlja. Među prvima se prijavlja. Kaže, ja, kaže, efendija, nisam do sad imala priliku. Izbjeglica ovako, onako, nismo džami imali. Kaže, ali daj sada, tad imala 50 i nešto godina. Suma, starija, čestita bošnjakinja. Kaže, prva je naučila sufar. Predavno dvije hatve proučila, na hađu bila. Kad bi u džematu nešto trebalo, prva bi se javila. Nikad nije prigovarala. Svima je radost u očima bila ona. Parko, to je to. Ne možeš ti biti svjetlo drugima da tebe Allah svjetlo ne počasti. Vezala se za Allaha dok je u radosti i blagostanju bila. U zdravlju dok je bila. Pa Allah počastio da se vrati njemu na njemu najdraže mjesto. Ustrajavati na dobru, braćo i sestre. Pa i kad posrneš, vrati se. Bitno je samo, bez obzira koliko slabosti imaš, da nikad ne kažeš moja veza sa Allahom je stala. Nekad sam klanju, ali neću više, ne daj Bože. Nekad sam učio Kur'an, ali neću više u životu. Nekad sam ja bio fin, ali vidi, nisu svi fini, neću nija više da budem takav. Ne možeš to kazat nikad. Jer ti znaš da bez obzira koliko je teško na putu dobra, tvoje mjesto kod Allaha je shodno tvojim svakodnevnim navikama. Shodno onome na čemu ustraješ. I zato ustrajavajmo na dobru, braćo i sestre. Ja znam, nekad insan se možda i naljuti, odustao bi od nekih stvari, odustao bi od nekih ljudi, odustao bi od nekih obaveza koje su možda nekad teške, ali onda se insan vrati sebi i kaže, pa šta ću ja svoj? Zar da ja ostavim svoj džemat? Zar da ja ostavim svoje kolege koje trebam pozivati Allah? Zar da ja ostavim da radim dobro zato što većina ljudi radi loše i zlo? I onda nastaviš putem dobra. Kaže da je poslanika sallallahu alejhi ve sellem osjedla sura Hud, jer je suštinska poruka sure Hud bila festekim kema umirte. Ustraj kao što ti je naređeno. Ustrajati na putu dobra. Braćo i sestre, ima arapska jedna poslovica koja kaže el istiqame e'azamu kerame. Najveći keramet, najveće čudo je ustrajati na putu dobra. I molim Allaha dželešanuhu da ovde, možda sutra nećemo ni vi ni ja biti ovdje. Allah najbolje zna. Ali da neko sutra za 5, 10, 20, 50, 100 godina tebe i mene u dovi spomene zato što smo nekad neke hadise ovdje čitali i molili Allaha da se do sudnjeg dana ovdje ljudi na dobro sastaju. I zato otvarajte dobre procese i ustrajavajte na procesima dobra. Molim Allaha da nas na tom putu, ako Bog da pomogne, 800. hadis, poglavlje glasi ovako: Babu tume nineti hine jerfeure sehu mine rukuaj. Poglavlje o tome koje je nazvao ima Buhari ovako: smirenost klanjača kad podigne glavu s rukua, subhanala. I sad insan ne mogu odmah prijeći na hadis dok malo ne pojasnim kako je to Allah dao, subhanala. Gledajte, smirenost. Koliko ljudi nervoznih ste vidjeli, upoznali, koliko ljudi depresivni znate, koliko ljudi s problemima, vjerujte.
Znam da znate, živimo u takvom društvu. U društvu nezadovoljnih i nesmirenih duša. A znate zašto? Zato što se kao mjerilo uspjeha postavio dunjaluk i materializam. A ne one suštinski bitne stvari. A nemoguće je da svi možda materijalno uspiju. Nemoguće je da svi otvore sebi priliku da materijalno nešto postignu. I na kraju krajeva da postignu tu, to nije znak da će sretni biti suman. Smirenost, braćo i sestre, pita jedan ahbab drugog jednog ahbaba. Pita jedan ahbab ahbaba i kaže ovako. Jesi li, kaže, ti sretan, subhanallah? Kaže ovaj drugi, kaže, vidi, danas mi puca glava, dvije sam tablete popio. Iskušenja na poslu imam desetine. Problema, nema kakvi nema problema. Ali kaže, to dvoje, troje, petero što me sikira. Zar je to razlog da se ne sjetim, kaže, onih hiljadu stvari koje me Allah Đelešanu od blagodati dao? Ja, kaže, biram da budem sretan. Ja biram da budem sretan, kaže. Da hoću, mogu reći, imam problema, boli me glava, pijem tablete, sikira me šef, kolega, komšija, žena, muž. Možeš reći to. A možeš s druge strane okrenuti, obrnuti i kazati, imam 2, 3, 5, 10 problema. Ali ima gospodara koji mi je milijardu blagodati dao. I mene je njega stid da se žalim sad na ova 2, 3 problema. E tako se ide putem smirene duše. Da vidiš ono što ti Allah daje u odnosu ono što ti nedostaje. A uvijek su blagodati nemjerljivo veći od onoga što ti nedostaje. A onda pita ovaj drugi ahbab ovoga, kaže, a kakav si, kaže, ti? Jesi li ti sretan? Pa kaže, dobro, ti isto meni lijepo objasnio, subhanallah, ali ja, kaže, nekako, zašto? Evo, ja to znam teorijski. Znam ja, kaže, to teorijski što si mi ti rekao. Ali, kaže, ima problem neki mi nemir u mojoj duši. A onda ga pita ovaj ahbab koji je spoznao, pazite, nije koji zna, nego koji je spoznao, subhanallah. Mnogi znaju, ali je mali broj koji su spoznali. I zato informacija i spoznaja, razlika koliko od zemlje do nebesa. Informacija i spoznaja. Znam šta trebam i znam kako trebam, ali kad osjetim šta znači znati kako treba, e to je već spoznaja. To je ono hakul jekin koje sam spomenuo. Kaže ovaj insan, ali osjetim neki nemir u svojoj duši. Onda mu ovaj ahbab koji je spoznao kaže, zapamti, kaže, prijatelj moj, kao što tvoje tijelo ima svoj hak, kao što tvoja porodica ima svoj hak, kao što tvoj posao ima svoj hak, tvoje dijete ima svoj hak, nemoj, kaže, nikad zaboraviti da tvoja duša ima svoj hak, subhan. Tvoja duša, bola, ima hak kod tebe, bola. Šta je hak duši? Da klanjaš namaz, da dođeš u džemat, da otvoriš Kur'an, da razmišljaš o blagodatima, da se stidiš svojih grijeha, da se poniziš pred Allahom, da uradiš dobro djelo, da grijeh ostaviš. To je hak tvoje duše i sva nesreća, sav nemir koji čovjek osjeća, suštinski uzrok tome je šta? Zato što nije dao hak svojoj duši. Nije dao pravo koje njegova duša kod njega ima. Sve ostalo su nijansi, sestre. Kad duši dadneš onu hranu koju ona traži, kad daš u njeno pravo, ako ovo da ti si krenuo putem sretni, smireni, zadovoljni ljudi. Jer Allah je stvorio čovjeka da ima prazninu ovdje. Srce, kao duhovna komponenta, ne kao pumpa koja pumpa krv, nego srce kao mjesto gdje se emocije u čovjeku sabiraju. Odakle sav njegova energija dolazi i smisao njegov kreće. Ako to srce ne ispuniš sa tevhidom, doće tu, ne daj Bože, širk. Ako ga ne ispuniš sa istinom, tu će doći laž. Ako ga ne ispuniš sa dobrim društvom, tu će doći loše društvo. Ako ga ne ispuniš sa misijom, tu će doći profesija, formalizam. Ako ne ispuniš svoje srce sa ljubavlju prema Allahu, tu će doći ljubav prema dunjalku koji je prolazan. I uzrok problema dolazi odatle. I zato pitanje jesmo li smireni ili nismo, pitanje je zapravo jesmo li sa Allahom ili nismo sa Allahom. Jer kaže gospodar u Kur'anu, ela bi zikri lahi tatme innul kulub. Pasite, kad Allah nešto u Kur'anu kaže, prije će se nebesa i zemlja rascijepiti, nego da Allah obećanje izneveri. A Allah je rekao, jedino s čime se srca smiruju je zikrullah. Spomnjanje Allaha, svijest o Allahu, veza sa Allahom. I to ne znači da si zanemario svoj dunjalički život, nego to znači da ti je Allah na prvom mjestu i prije tvog posla, i prije tvoje porodice, i prije tvog auta, i prije tvoje karijere, i prije tvoje plati, Allah ti je prije svega. I onda sve ima smisla u svome životu. Onaj ko traži smirenost, braćo i sestre, ko traži smirenost u nečemu mimo Allaha Đelešanu, ko traži, znate, sigurnost u nečemu mimo Allaha Đelešanu,
nije ni svjestan kako će se kajati na dunjalku na ahiretu. Opet Kur'an nam o tome govori, subhanallah. Bogataši, vi znate ko je Karun bio, najbogatiji čovjek svoga vremena. Kažu, toliko bogatstvo bilo da ključeve njegovih riznica nekoliko ljudi mora da nosi. I kaže on, innema utituhu ala ilmini indi, ovo sam ja zaradio. Šta mu je Allah uradio? Fehasefna bihi wa bidarihi l'ard. Mi smo ga u zemlju utjerali, subhana. Najbogatiji čovjek, nije znao šta će od imetka, Allah ga u zemlju utjerao. Faraon kaže, ove su rijeke, moje rijeke. Ova su mora, moja mora. Faraon, čovjek govori to. Šta mu je Allah dao? Potopio ga pred morem i u moru, subhana. Onaj Nimrud tamo koji je raspravljao sa Ibrahimom, alejhi selam, kaže, ja dajem život i dajem smrt. Znate kako je umro, subhanallah? Komarac ga uboj nije mogao da ozdravi. Ko traži sigurnost u nečemu, mimo veze sa Allahom, dželešanom, vjerujte, ovi silnici, moćnici, dunjalučari, zulumčari, kogod traži sigurnost u nečemu mimo Allaha, dželešanu, mimo vjeri, vrijednosti, univerzalni vrijednosti dobra, poštenja, poštovanja, onih vrijednosti kojima nas uči naša vjera i ljudskost. Vjerujte, taj će čovjek biti ponižen i na dunjalku i na ahiretu. Zato nemojte da nas mnoštvo takvih udalji od našeg puta. A to je, ja tražim sigurnost i tražim smirenost uz Allaha, dželešanu. Ljudi dođu ljudima, žale se ljudi ljudima na svoje probleme. Tako srčano, jeste primijetili? Pa problem je ovaj kredit, kaže problem, pa dugovi, pa posao, pa šef, pa nema posla, pa stan, pa kuća, pa auto se pokvarilo, pa dijete me nesu. Sve je to prirodno. Ali jesmo postavili sebi kad pitanje, Allah ti drago, kad ti neko kreni tako, postavi samo pitanje, možda mu ne možeš ni kazat to, ali razmišlja ti o sebi. Allah, jesi li ikad se tako srčano Allahu požalio, gospodaru svih svjetova? Šta ti ja mogu pomoći? Evo, slušajte. Pomoću ti koliko mogu materijalno, daću ti savjet. Ali jesi li prije nego što si men došao, srčano se tako Allahu požalio? Neka tvoja smirena sigurnost bude uz Allaha, dželešanu. To je, u knjizi smo o namazu. Poglavlje o smirenosti. Kad smirenost dolazi, ako je nema u namazu, braćo i sestre, kako će biti van namaza? Jer smo na namazu najbliži Allahu, dželešanu. I zato kaže ovdje imam Buharija, وقale Ebu Humeid, rafa nebiju sallallahu alaihi sallam, wastewa džalisen hatta jaude kullu feqarin mekanehu. Kaže, kad bi poslanik sallallahu alaihi sallam se vratio sa rukua, njegove bi, kaže, tako bi stao, izravno bi svoja leđa, da bi mu se, kaže, svaki pršljen vratio na svoje mjesto. Dakle, smirenost. Kad bi se vratio sa rukua, stane da se svaki pršljen ispravi leđa svoja. Ja se sjećam jednog džematlije, sad je preselio da mu se Allah smiluje, jedan Bošnjak. Neznanje, braćo i sestre, veliki problem. Imate ljude koji upravljaju, znate, stvarima na mikro i na makro nivou. I njima je u interesu da ljudi imaju što više neznanja pri sebi. Jer kad neko ne zna, onda lako manipuliše sa njim. Da Allah pomogne, uputi sve nas zajedno. Ali ovaj insan preselio već. Uči mu dovu. Čestit insan u smislu da je dolazio u džamiju, sećam ga si džemata. I uvijek onako klanjuje iza mene kao imama u tom džematu. A stariji čovjek tad imao 80 godina, kasnije preselio. I sjećam se dobro, svanalo. Brži mu je bio jezik nego njegovo tijelo, znate. I on se vraća sad sa rukua, ali tijelo, pošto mu jezik onako, već je on stari insan, znate, ne zna ni ovaj hadis, nije nažalost primijenio ovu. On se vraća sa rukua do pola, znate, ide na seždu. I ta insan, da mu se Allah smile, da nas svak oboda oprostom svojim obaspije, gospoda, ali ta insan se vraća sa rukua. Ja čujem, pošto odmah iza mene, do mene klanja, subhana, ne možeš neću to, ono poluglasno uči, znate li naše dede, kako su oni to učili. Ja vidim, on pada na seždu, ali pošto mu tijelo toliko brzo ide, on nije stigao zikrove na vrijeme da to sinhronizira, znate. I on kako pada na seždu, on govori sve mi Allah, li me namide, znate. Brže mu, znači, ide tijelo nego jezik. On se vratio sa rukua i dok je on bi izgovorio sve mi Allah, on kako ide na seždu, on govori sve mi Allah, li me namide. Dakle, hoću da vam kažem, Resulullah nas je naučio kad se vrati, stane, smiri se malo. Zato hadis glasi ovako, 800. hadis. Hadethena Ebul Velid, kale hadethena Šube an Thabit, kale kane Enes. Prenosi se od Ebul Velida, njemu je govorio Šube, a on prenosi od Thabita, da je rekao Enes radijallahu anhu. Ko je Enes? Enes ibn Malik. To je izmečar poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Znam i ovaj detalj sam govorio, ali ponavljam. Jer ako izašta vjerujem, braću i sestre, mladići, djevojke, da će ti Allah uzeti ili dat bereket u tvome životu, to je shodno tome da li si poslušan ili neposlušan svojim roditeljima.
Jahja alejhi selam i Isa alejhi selam spominje se tamo u suri Merijem. Kaže: "Uberram bi walidati, uberram bi walideje za Jahja alejhi selam." A Isa alejhi selam kaže: "Biću dobar prema svojoj majci." Jahja kaže: "Biću dobar prema roditeljima." Kaže neki učenjaci da je preduslov za neku društvenu težinu, za obnašanje neke pozicije u društvu, a to može da bude tvoja vazifa kojom se baviš, tvoj posao, da bi te ljudi respektovali, kažu preduslove da li si dobar prema svojim roditeljima. Ne možeš nositi neku društvenu obavezu, emanet, a da si zanemario ljude kojima si najviše dužan. Jel' tako? Kako ću ja ispoštovati tebe, koji mi jesi brat po vjeri, ako nisam ispoštovao one prema kojima mi Allah naredio da dobročinstvo čini? To je simbolika. I zato za Enesa ibn Malika spominjem, subhanallah, kaže, jede sa svojom majkom. I majka se, kaže, požali, neće da jede sa mnom. I zove Ummu Sulejm, njegova majka Enese, kaže, žali mi se Ummu Sulejm, ne jedeš sa njom. Kaže, Allaho poslaniče, ne radi se o tome. Ali ja, kaže, sjednem sa njom za istu sofru i za isti tanjir. I kaže, krenem da jedem, ali onda se ustručavam zato što me je strah da ću možda uzeti zalogaj koji je moja majka pogledala svojim očima, pa da na taj način možda budem njoj neposlušan. Enes ibn Malik, radijallahu anhu, hizmečar poslanika, alejhi salatu vesselam, on kaže, kane Enesun jenatu lena salate nebiji, sallallahu alejhi salam. Enes nam je opisivao namaz poslanika, sallallahu alejhi salam. Fe kane yusalli, pa je klanjao. Wa iza rafa ra'sehu minar ruku'i, kame hatta nekulu kad nesije. Kaže Enes, kad bi Rasulullah, sallallahu alejhi salam, klanjao namaz, pa bi se vratio sa ruku'a, kaže, toliko bi nekad znao da ostane, da su mi pomislili da je on zaboravio da treba na seždu. Subhana. Toliko bi, kaže, znao da stani. Znako vraćanja sa ruku, da bi mi pomislili, on je zaboravio da je na namazu, zaboravio da mora na seždu sada. I vi znate koliko, vidite, kroz ovaj hadis, vidite poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odanost Allahu dželešanu. Ali evo jedan detalj, ako ovo da satim ću zaključiti, za razmišljanje. Ovaj hadis je jednostavan. Govori nam o tome kako je smiren na namazu bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A znate li kad je skratio namaz poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Skratio je namaz, između ostalog, ubrzao namaz kad je čuo neko dijete dojenče u pozadini kako plače. Pa je požurio i obavio namaz da ne bi ta majka i da ne bi to dijete, kaže, plakalo. Pazite, ništa mu na dunjalku, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, wa ju'ilati salatu qurratu ayni. Namaz mi je učinjen radošću moga oka. Namaz mu je najdraže nešto na dunjalku bilo, jer kaže, ja sam tad sa Allahom. Ali kad vidi da se nečiji hak iza leđa, iako sam na namazu, nečiji hak iza leđa je ugrožen. Dijete koje je bespomoćno, ugrožen je. Ja ću svoju radost, svoju hoću da skratim, da bi pomogao, da bi olakšao drugom. Jel razumijete smisao? Dakle, ti budi u vezi sa Allahom dželešanuhu, ali isto tako čuvaj vezu sa ljudima, čuvaj se tuđeg haka, ispuni emanete prema drugim ljudima. To je kompletna vjera. Odnos prema Allahu, bogobojaznost, odnos prema drugim ljudima, lijep ahlak. I to je ono što je Resulullah kazao. Najviše što uvodi u džennet je bogobojaznost i lijep ahlak. Nemoj zanemariti jedno na uštrb drugog. Taj balans treba i sam napraviti. I ovaj nas hadis uči toj smirenosti. Za kraj, samo braćo i sestre, jedan hadis koji je tako poznat, tako jednostavan. A vjerujte, može da bude, ovaj hadis može da bude lijek za probleme našeg vremena. Vremena u kojem je materializam dominantan, subhanallah. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men emsa aminen fi sirbihi, ko zanoći a siguran je u svome domu. Imaš li večeras gdje spavat? Možda nije baš udobno, možda nije ni previše toplo, možda nije najbolja, da kaže, smještaj sa 5 zvjezdica, ali ako Bog da, vjerujem da pretpostavljam da većina ima svugdje da noći večeras. Znate koliko ima naše braće koja su muslimani, hodaju sad po našem gradu, po našoj domovini, ne znaju gdje će noći večeras. Bola ko zanoći siguran u svojoj kući, muafen fić džesedih, zdrav, u smislu da možeš na svoje noge, pa ako se nahladiš, prehladiš, odeš doktoru, ako Bog da ozdraviš uz Božiju pomoć. U aindehu kutu jaumihi, ima šta da jedeš za taj dan. Pasite šta kaže poslanik sallallahu alaihi sallam. Feke ennema hizet lehu dunja, kao da mu je dunjaluk čitav darovan. Imaš gdje da zanoćiš, imaš šta da pojedeš, imaš zdravlje u svome tijelu. Resulullah sallallahu alaihi sallam tu sigurnost poredi kao da ti je dunjaluk darovan. I zato, braćo i sestre, mladići i devojke, ima ljudi koji kad bi mu dunjaluk dao, on bi nezadovoljan bio. On ovu smirenost ne bi osjetio. A ima ljudi koji nemaju puno dunjaluka, imaju što im treba, a
a srca su njihova ispunjena smirenošću i sigurnošću. I zato, braćo i sestre, čuvajmo tu vezu sa Allahom dželešanom. Jačajmo ovo među ljudima s kojima živimo. Radite, privređujte, imajte, borite se, ali nemojte da materijalno postane mjerlo. Nemojte da te boli zato što neko više dunjaluka ima, zato što neko više putuje, zato što neko bolju platu ima, što bolje auto vozi. Nemoj da te to boli. Neka te boli zato što vidiš da onaj redovno na saba dolazi, zato što uči Kur'an, primjenjuje Kur'an, zato što onaj udjeli sadaku, a men srce ne da jer mi je tvrdo srce. Nek te te stvari boli. Pa ćeš vidjeti kako sigurnost i smirenost uz Allaha osjećaš u svakoj situaciji svoga života. Ali nemojte očekivati da će smirenost, sigurnost da dođe zato što ćeš više zaraditi, više imati, više raditi. Sve to trebaš. Ali se na Allaha prije svega toga osloni. Ja molim Allaha da nas počasti, da ove stvari razumijemo, da smirenost i sigurnost uz njega osjetimo, da naš namaz liči na namaz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da nas on na sudnjem danu prepozna kao sledbenike svoje. Amin. Rabbel alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Gospodar naš počasti nas, a nemoj nas poniziti. Oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar počasti nas, najvećim imenom te molimo da idemo ka džennetu. Allahu nemoj da idemo prema džehennemu. Allahu sačuvaj nas od djela koja mogu do džehennema odvesti. Gospodar molimo te da la ilaha illallah bude u srcima našim. Allahu molimo te da preselimo sa dunjalka svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar počasti nas da dunjaluk imamo u rukama, neka ne bude u srcima našim. Gospodar pomozi nam Allahu da ispunimo emanet vjere svoje. Gospodar počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allah, onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj koji ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Gospodar, onaj koji ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Allah, podar nam snage da činimo dobročinstvo roditeljima svojim i da budemo radost očiju njihovih na dunjalku, na ahiretu. Onima koji su preselili, gospodar, grijeha oprosti, ne podari najljepše mjesto u džennetu. Gospodar, počasti nas da radimo dobra djela. Allah, počasti nas da radimo djela koja ti voliš. Allah, približi nas ljudima koje ti voliš. Gospodar, počasti nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allahu, podari nam smirenost u našim namazima. Allahu, daj da namaz bude radost naših očiju. Gospodar, onaj ko ne klanja redovno, podari mu snage redovno namaz da obavlja. Gospodar, daj da uđemo na džennet, u džennet na dunjalku prije nego što uđemo u džennet na budućem svijetu. Gospodar, počasti nas da osjetimo slast i spoznaju vjere i vjerovanja. Allahu, molimo te najvećim imenom tvojim, pomozi umet Muhameda alejhi selam. Ojačaj umet Muhameda alejhi selam. Obskrbi nas, gospodaru, sve i počasti nas, gospodar, da nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sudnji dan prepozna kao istinske sledbenike svoje. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha.